Tokom poslednjih vremenskih nepogoda u Peći su stradali žene i dete. Požari, oluje i grad stvaraju najveći problem kako građanima, tako i institucijama. Direktorka službe za vanredne situacije i bezbednost u Skupštini opštine Prizren, Ramize Sinana Išalja, kaže da su tokom juna preduzete prevremene mere kroz razgovor sa građanima. Ona apeluje na građane da ne pale vatru ili ako je zapale da je skroz ugase nakon piknika. Po duke ditur se tash jemi në stinën e verës dhe temperaturat janë shumë të larta, fillimisht do doja të apeloja tek qytetarët që në periudhë. Htela bih da apelujem kod građana od podneva do posle podne da sede unutar svojih kuća, jer nam je institut takođe poslao da će temperature biti veoma visoke i da građani mogu imati posledice po svoje zdravlje. Vezano za direktorat, mi smo preuzeli prevremene mere u junu tako što smo održavali predavanja sa učenicima, podelom brošura građanima, podizajući svest građana. Tako da apelujem kod građana koji idu na piknik da ne pale vatre ili da u potpunosti ugase vatru koju zapale, jer može doći do većeg požara u šumama. Imamo puno izazova u planinskim predelima kako bi gasili požar. Mi kao građani treba da se brinemo o našoj okolini. Trafikin në tërësi për arsye se mund të kaplojnë ndonjë zjarr i madh malet dhe kemi shumë sfiduese terrenin e maleve për ta shuajtur zjarrin, po ashtu edhe ne si qytetarë duhet të kujdesemi për ambientin tonë. Direktor Direktorata za spašavanje i odbranu u opštini Peć, Gzim Gaši, kaže da su u saradnji sa institucijama preduzete potrebne mere za prevenciju i gašenje požara. Trenutno smo u letnjoj sezoni za koju su karakteristične visoke temperature. Mi smo kao direktorat održali sastanak sa svim direktoratima koji su zaduženi da sve bude u dobrom redu. Takođe i sa Kosovskom policijom i sa ostalima koji su zaduženi za spasavanje od vatre i požara na tom sastanku smo koordinisali o merama prevencije i dogovorili da se izlazi na teren i tokom vikenda, posebno u mestima gde je rizik od požara mnogo veći, kako bi što pre ugasili sve požare koji su mogući. Apelujemo na građane da vode računa o sebi tokom ovih dana kada su visoke temperature. Ako primete požar, mogu da se jave na broj 112 hitna pomoć, 192 Kosovska policija, kao i 193 vatrogasci. Mladen Stevanović, poljoprivrednik iz Goraždevca, kaže da je Kosovo imalo sreće jer ga je zaobišlo nevreme koje je zadesilo velike delove Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mi uopšte ovde nismo zaštićeni. Pogotovo nekim kulturama kojim se mi bavimo, one su i predviđene da budu zaštićene sa protivgradnim mrežama i naravno i opština verovatno nema ni te rakete, ni to što je potrebno i što bi spasilo katastrofu. Jednostavno to je katastrofa jer ulaganjem kroz seme, kroz rasad, kroz đubriva, kroz ceo taj proces i rad, na kraju kad se to desi, ljudi se razočaraju, ljudi dignu ruke od toga, a to nije dobro. On dodaje da je poljoprivreda najvažnija i da mora da bude na prvom mestu. Ali bi trebalo i u opštini da to bude prva i osnovna stavka o kojoj bi trebalo svi da povedemo računa. Znači da kroz institucije, da prvo obrate pažnju na proizvodnju hrane. Hrana je važna, hrana je mnogo važna, zdrava hrana je najbitnija. Nevladina organizacija Zelena površina iz Gornjeg Ljubinja je jedina aktivna organizacija koja se u vanrednim situacijama organizuje i izvršava radne zadatke da spreči bilo kakav vid nepogoda, naročito kada izbiju neki lokalni požari. Predsednik nevladine organizacije Zelena površina, Isak Ismetović, kaže da prilikom požara uvek obaveste vatrogasnu službu, ali da nekad nema potrebe da dolaze jer članovi organizacije brzo saniraju požar. Naša organizacija postoji zvanično od 2018. godine i mi smo aktivni sa svojim članovima, a ima nas puno. Vremenom se priključuju i novi članovi. Mi kao organizacija smo spremni da izađemo na teren kad se pojavi neki požar ili bilo koje nepredvidive situacije. Konkretno za požar naša organizacija je nabavila samostalno od svojih sredstava osnovne alatke
i sredstva da bi zaštitili okruženje. Posebno bi izdvojio naprtnjače, koje ih koristimo za gašenje požara jer su za naš teren najpogodnije. Naprtnjače se nose na leđima, a prethodno ih napunimo vodom i tako da neke male požare saniramo. U selu imamo i instaliran jedan hidrofor, donacija je naših građana koji rade u inostranstvu, a služi za, ne daj Bože, kad izbije neki požar unutar sela. Hidrantom punimo vodu u cisterne, a cisterne su od 1000 litara koje smo nabavili od samodoprinosa, pa te cisterne se utovare u traktorsku prikulicu i nosi se voda na teren, u ovom slučaju za gašenje požara. Normalno, mi prvo obavijestimo policijsku stanicu u Sredskoj, pa oni pozovu vatrogasce, ali mi smo aktivirani i na terenu i gasimo ručno sa aktivistima. Moram da napomenem da smo na takav način sanirali nekoliko požara u poslednjih nekoliko godina, a da vatrogasci nisu morali da dolaze na teren. Vremenske neprilike i požari mogu naneti veliku štetu, posebno poljoprivrednicima koji žive od toga. Vatrogasne službe i institucije apeluju na građane da budu odgovorni tokom toplih letnjih dana.